Kozmo je izuzetno sretan što je jedan od beauty partnera u ovom projektu. Sam Beauty Blog Day cijenimo jer mislimo da je to nastavak naše suradnje sa raznim blogericama koje već surađuju s nama. Pišu nam razne članke i rade doslovce PR za nas koji je puno važniji i relevantniji u smislu kupaca koji više vjeruju tako nekakvom članku napisano s njihove strane. Beauty Blog Day nam je zbilja otvorio vrata novim poznanstvima, novim blogericama, novoj sferi gledanja na sam proizvod i na samog kupca. Same blogerice nekako predstavljaju nekakav trend ponašanja i kupovine i to nam je upravo taj bit da one dobiju prve taj proizvod i kažu da je taj proizvod zbilja lijep, dobar, kvalitetan. Imamo našu Kozmo marku koja je upravo tako prirodni sastojak svih proizvoda, masline, lavande, koja omogućuje, znači doslovce tu kvalitetu koju treba testirati, koju treba probati, a čini mi se da bi one mogle upravo to pružiti, reći istinu o tom proizvodu ili zbilja kvalitetan proizvod.